Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Novoimenovani ambasadori Kube i Bosne i Hercegovine u Srbiji uručili su akreditivna pisma predsjedniku Republike Srbije Tomislavu Nikoliću. Predsjednik Srbije je posebno istakao da Srbija ceni podršku koju Kuba pruža aktualnim naporima Republike Srbije na očuvanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta i zalaganju da pregovorima dođe do dugoročnog održivog rešenja za pitanje Južne Srpske pokrajine, Kosova i Metohije. Mogućnost da dođe do incidenata na izborima u nedelju je isključena, poručuje kandidat Srpske za gradonačelnika Kosovske Mitrovice Krstimir Pantić za Radio Televiziju Srbije. Očekuje masovni izlazak na izbore nego pre dve nedelje, jer su se građani oslobodili straha i svesni su da će glasanjem pomoći i sebi i državi, kaže Pantić. Od danas do 18. novembra traje javna rasprava o nacrtu odluke o utvrđivanju elemenata poreza na imovinu za teritoriju opštine Stara Pazova. Tekst nacrta ove odluke tokom javne rasprave dostupan je na internet sajtu opštine na adresi starapazova.eu, a bit će izložen i na oglasnim tablama mesnih kancelarija i oglasnoj tabli opštinske uprave. Primedbe na nacrt odluke o utvrđivanju elemenata poreza na imovinu mogu se predati isključivo u pisanom obliku na pisarnici opštinske uprave opštine Stara Pazova i putem maila rasprava@starapazova.eu. Nacrt sadrži predloge stopa poreza na imovinu, zoniranje naseljenih mesta i stopu amortizacije za nepokretnosti, dok će prosečnu cenu po kvadratnom metru utvrditi opštinsko veće. Jedan od ciljeva donošenja nove odluke jeste integracija naknade za korišćenje građevinskog zemljišta i poreza na imovinu. Danas je osnovano Udruženje radnika kompanije Medius iz Nove Pazove sa ciljem poboljšanja materijalnog položaja radnika kroz beskamatne pozajmice u visini dve mesečne zarade koje će moći da koriste iz radničkog fonda ovog udruženja. Od ukupno 200 radnika radničkom fondu pristupilo je 110 zaposlenih, a ostali radnici pristupit će kada se oslobode obaveza koje imaju po osnovu uzetih kredita od banaka. Kompanija Medius će u fond uložiti 4 miliona dinara, a prosečna zarada u Mediusu iznosi oko 37 hiljada dinara. Prema očekivanjima Cvike Krunića, osnivača i vlasnika ove kompanije, radnički fond bi za 5 do 10 godina mogao da raspolaže sredstvima od pola miliona evra, a ukoliko budu smanjena zahvat države za zarade, sredstva će biti također usmerena za povećanje plata, rekao je Krunić na osnivačkoj skupštini. Svetski dan borbe protiv dijabetesa obeležen je danas u više od 160 zemalja članica Ujedinjenih nacija, a pod okriljem Međunarodne fondacije za dijabetes. Od ove bolesti u Srbiji pati više od 600 hiljada ljudi, a oko 250 hiljada ljudi ne zna da boluje od te bolesti, upozoravaju stručnjaci. Zbog velikog broja obolelih od dijabetesa u svetu i visoke učestalosti ozbiljnih komplikacija koje prate ovu bolest, dijabetes je jedan od vodećih javnozdravstvenih problema. U okviru obeležavanja Svetskog dana borbe protiv dijabetesa, Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj danas je organizovao besplatnu akciju merenja nivoa šećera u krvi. U glavnom objektu u Staroj Pazovi i u zdravstvenoj stanici u Novoj Pazovi vrednost šećera u krvi proverilo je oko 100 pacijenata, rekla je za Radio Televiziju Stara Pazova glavna sestra Slađana Grujić. Lekari Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj danas su radno obeležili svoju esnavsku slavu Svete Vrače, Kozmo i Damjana. Svečani obred sečenja slavskog kolača obavio je protojerej Miodrag Lujić, starešina hrama pokrova Presvete Bogorodice, uz sasluženje Zorana Erića, sveštenika Staropazovačkog. Otac Mile je u prigodnoj besedi čestitao lekarima slavu, a u ime Staropazovačkog doma zdravlja prisutne pozdravio direktor dr. Rada Inđić. Svečanost koja je upriličena u glavnom objektu Doma zdravlja u Staroj Pazovi prisustvovali su Radoje Blagojević, predsednik Skupštine opštine Stara Pazova, lekari, medicinske sestre i tehničari. U osnovnu školu Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi danas je stigla donacija u vrednosti od 3800 evra koja je prikupljena na humanitarnom koncertu u Košicama krajem oktobra. Koncert na kome je nastupao Gudački orkestar Svetog Đorđa iz Beograda organizovao je Rotary klub Klasik iz Košica sa Rotary klubom Stara Pazova i sa Rotary klubom Centar iz Beograda. Sačinjena su dva ugovora. Prvi o donaciji Rotary kluba Klasik koji je zastupao čarter predsednik Robert Matejević, Rotary klub Stara Pazova koji je zastupao predsjednik Milenko Jovičić i drugi ugovor između Pazovačkog Rotary kluba i školom Heroj Janko Čmelik. Direktor Janko Havran je najavio da će ova sredstva biti iskorišćena za poboljšanje nastavnog procesa.
Sinoć je u holu Kulturno-poslovnog centra u Novoj Pazovi premijerno izvedena monodrama Ja Rade Tomov, oproštajno povedanije u režiji i izvođenju Spasoja Milića. U pitanju su Njegoševi tekstovi u izboru i obradi Gojka Šantrića, koje je Milić prilagodio sebi i za dan premijere odabrao upravo 13. novembar, dan kada je pre 200. godina rođen Petar Petrović Njegoš, za života poznat kao Vladika Rade. Premijera je izazvala veliko interesovanje publike. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove plasirale su se u četvrtfinale Kupa Srbije pošto su juče na svom parketu pobedile ekipu Železničara iz Lajkovca sa 3-0 u setovima. Vreme sutra umereno oblačno sa sunčanim intervalima. Duvaće slab do umeren jak i jugoistočni vetar. Krajem dana u slabljenju. Minimalna temperatura 8, a maksimalna dnevna do 12 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenje.